Mi smo danas potpisali sporazum o sufinansiranju lokalnog akcionog plana između Nacionalne službe za zapošljavanje i grada Čačka. Inače, grad Čačak svake godine izdvaja značajna sredstva za programe i mere aktivne politike zapošljavanja. U ovoj godini ćemo zajednički finansirati oko 25,5 miliona, od čega grad Čačak izdvaja 14 miliona, nacionalna služba 11,5 miliona, ali ono što je važno, da će grad Čačak izdvojiti dodatna sredstva koji će sprovesti uz našu tehničku podršku. Mi imamo u ovoj godini odobreno za 118 lokalnih samouprava sredstva za sufinansiranje lokalnih akcionih planova, tako da će nacionalna služba izdvojiti oko 500 miliona dinara, a lokalne samouprave 550 miliona dinara, ali važno je dakle da se iz godine u godinu povećava broj lokalnih samouprava koje politiku zapošljavanja prepoznaju kao prioritete u svojim sredinama. Kada smo 2010. godine krenuli sa programom lokalnih akcionih planova, reći ću vam da je samo 10 lokalnih samouprava tada učestvovalo u tom programu. Ove godine, dakle, imamo 118. Očekujemo zaista da se ovaj program realizuje u što većem procentu. Primera radi, u prošloj godini je od strane lokalnih samouprava izdvojeno oko 700 miliona dinara, što je omogućilo zapošljavanje ili radno angažovanje preko 7.000 nezaposlenih lica sa naše evidencije, ne uključujući naravno ono što nacionalna služba samostalno sprovodi kroz mere aktivne politike zapošljavanja. Ja bih se zahvalio predsjedniku Upravnog odbora Nacionalne službe za zapošljavanje, direktoru gospodinu Zoranu Martinoviću, i posebno mi je zadovoljstvo i čast što je ova 41. sednica Upravnog odbora prvi put održana van Beograda. Dakle, i u zahtev i molbu grada Čačka da se i ostale neke institucije dislociraju, odnosno da se regionalno rasporede i da i mi u unutrašnjosti Srbije i zapadnoj Srbiji imamo pravo da učestvujemo u radu državnih organa i sistema. Grad Čačak je još 2006. godine osnovao, Skupština grada Čačka podržao i usvojio aktivne mere zapošljavanja. To je se svake godine zaista na dobrobit svih nas povećavalo. U prošloj 2016. i ovoj 2017. godine te mere su dosegle nekih 50 miliona dinara iz budžeta grada Čačka i Nacionalne službe za zapošljavanje, odnosno Vlada Republike Srbije. Prošle godine nešto ispod 300 naših sugrađana je uključeno u ove 4 mere: javne radove, stručna praksa, samozapošljavanje i subvencije za nova radna mesta. Ove godine očekujemo da taj broj premaši cifru od 350 naših sugrađana.